u našoj rođenoj zemlji, u našoj domovini, postajemo građani drugog reda, postajemo podređeni strancima, jer nas ova vlast prodaje. I zato se zalažemo za ekonomski patriotizam, za građevinski patriotizam. 3. aprila novac će biti uložen u naše firme, u naše kompanije, u naše preduzetnike, u naše poljoprivrede i naš narod. I to vam garantuje ova lista.